poštovani gledalci, dobro večer, gledate Edo. Projekat Godina energetske efikasnosti treba da omogući uštedu potrošnje. Stefan File premijeru Milu Đukanoviću uručit će večeras mišljenje Evropske komisije. Prenos konferencije na našoj televiziji od 20 sati. Sjedinjene Američke Države čestitale Crnoj Gori na dobijenom pozitivnom mišljenju Evropske komisije o statusu kandidata naše zemlje. Nataša Kandić ispred Rekoma zamolila mitropolita Mihajla za razumijevanje zbog greške koja je bila iznuđena. Mitropolit Mihajlo prostio i pozvao na mir i razumijevanje. U Crnoj Gori sutra promjenljivo oblačno, tokom dana postepeni prestanak padavina. Temperatura do 19 stepeni. Dobar dan, gledate prvi dnevnik televizije Crne Gore. Ja sam Isidora Sekulić-Šoć. Dobar dan, pratite vijesti u podne. Crna Gora sačuvala ekonomsku i socijalnu stabilnost i tako stvorila uslove da i nakon što prođe ekonomska kriza bude... Ovo je drugi dnevnik televizije Crne Gore na početku vijesti koje su obilježile 28. jun. Uključivanje Europola ne znači da Evropska unija vidi Crnu Goru kao zemlju organizovanog kriminala. Dobro jutro, pratite vijesti u 9. Dobro večer, gledate drugi dnevnik nacionalnog javnog servisa. Ovo su vijesti dana. Dobro večer, poštovani gledalci. Večeras u drugom dnevniku nacionalnog javnog servisa. U Podgorici je u toku saslušanje troje državljana Albanije, osumnjičenih za... Dobro jutro, poštovani gledalci. 9. sati, ovo su najvažnije vijesti. Predlog... Shikues të nderuar, mirëdita, fillojmë me ditën informativ të lajmeve.